Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Srbija treba da stremi ka boljim odnosima sa Sjedinjenim Američkim Državama, rekao je predsednik Aleksandar Vučić na otvaranju izložbe Kraljevina Srbija i Sjedinjene Američke Države u Arhivu Srbije, ali ukazao da Amerika treba da razume da Srbija ne može da pruži više od onoga što su njeni interesi. Nadam se i verujem da će Amerika poštovati i respektovati suverenitet, nezavisnost i slobodu srpskog naroda i srpske države, baš onako kako mi cenimo slobodu, snagu i nezavisnost Sjedinjenih Američkih Država, rekao je Vučić. Sjedinjene Američke Države vide u Srbiji dugovečnog prijatelja, poručuje ovom prilikom i prisutan ambasador Sjedinjenih Američkih Država Kyle Scott. Izložbu organizuje Arhiv u saradnji sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, biće otvorena do 28. avgusta. Srbija bi uskoro mogla da bude skinuta sa spiska visokorizičnih država kada je reč o pranju novca i sigurnosti poslovanja, a na koju uvršćeno u februaru ove godine saznaju novosti. O tome su na sastanku u Vašingtonu razgovarali premijerka Ana Brnabić i američki ministar financija Steven Mnuchin. A povodom poslednjeg izveštaja Međunarodnog tela za borbu protiv pranja novca, u kojem je Srbija svrstana u države koje su stavljene pod pojačan nadzor, Brnabićeva je naglasila da je Srbija ispunila sve uslove da bude skinuta s liste, a Mnuchin je poručio da su Sjedinjene Američke Države zadovoljne merama koje je Srbija primenila do sada. Nacrt zakona o nacionalnoj bazi podataka za sprečavanje i borbu protiv terorizma objavljen je na sajtu Ministarstva pravde radi javne rasprave, koja će trajati do 15. avgusta. Tekst nacrta zakona pripremila je radna grupa obrazovana odlukom vlade Srbije, a u skladu sa obavezama iz akcionog plana za pregovaračko poglavlje 24, pravda, sloboda i bezbednost za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, kao i u skladu sa opštim naporima Srbije na unapređenju sistema za prevenciju i borbu protiv terorizma, navodi se u obrazloženju nacrta zakona. Prema preliminarnim rešenjima, nacionalna baza će sadržati podatke o teroristima, grupama i organizacijama koje ih finansiraju, tačnije o fizičkim i pravnim licima, kako registrovanim, tako i neregistrovanim, koja se nalaze na listi Ujedinjenih nacija ili nacionalnoj listi terorista, terorističkih organizacija ili financijera terorizma. U toku je javna rasprava o nacrtu zakona o izmenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti, a stručna javnost komentare, sugestije i predloge do 5. avgusta može uputiti Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. S tim u vezi, predstavnici Udruženja stručnih radnika socijalne zaštite u Staropazovačkom centru za socijalni rad su održali radni sastanak. Položaj zaposlenih u socijalnoj zaštiti bio je samo jedna tema radnog sastanka. U našoj zemlji trenutno je angažovano blizu 9800 radnika, a Staropazovački centar za socijalni rad ima 43 zaposlenih, od kojih 28 stručnih radnika. Zakrčenje na graničnim prelazima i naplatnim rampama, takođe velika gužva i na naplatnoj stanici Stara Pazova u smeru ka Beogradu, bila je slika danas u toku posle podneva, gde su zadržavanja oko sat vremena, dok se slična situacija očekuje i za vikend. Iz Automoto Saveza Srbije rekli su da se najviše čeka na graničnom prelazu Batrovci oko 3 sata za ulaz u Srbiju i oko sat vremena na prelazima sa Mađarskom. Na graničnom prelazu Preševo i za putnička i teretna vozila na srpskoj granici čeka se između 30 i 60 minuta pri ulazu i izlazu iz Srbije. Zadržavanja ima i na makedonskoj granici, zbog čega je vreme čekanja duplirano. Na prelazima Bezdan i Bogujevo sa Hrvatskom čeka se oko pola sata i za ulazak i za izlazak iz zemlje, a jednako se čeka i kod Šida. Na prelazu Gostun ka Crnoj Gori trenutno su najkraća zadržavanja, i to oko pola sata, navode iz Automoto Saveza Srbije. Ova informacija važi i za ulazak i za izlazak iz zemlje za putnička i teretna vozila. Na 40. pokrajinskom festivalu folklornih tradicija u Vrbasu od 45 društava koliko će učestvovati u konkurenciji odraslih, 6 će biti iz Staropazovačke opštine. Prema odluci selektora koji su ocenjivali zonske smotre na festival Panonski vašar, plasirale su se pevačke grupe i solisti iz Slovačkog kulturnog umetničkog društva Hero Janko Čmelik i kulturnog umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove, zatim pevačke grupe vojačkog društva Slavko Gajin, udruženje građana Sana iz Stare Pazove, muška pevačka grupa Novopazovačkog omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava i predstavnici kulturnog umetničkog društva Guslara Branko Radičević iz Nove Pazove. U kategoriji dečje tradicije krajem septembra u Vrbasu će se predstaviti najmlađa grupa društva Čmelik sa igrama staropazovačkih Slovaka.
Festivali Feel the Punk i Heads Up Present održavaju se danas i sutra na rasadniku Brestu, Staroj Pazovi, organizacije Udruženja građana Svi zajedno. Cena ulaznice iznosi 1000 dinara, dok je ulaz slobodan za osobe sa invaliditetom. Festivali su humanitarnog karaktera, sav prihod na ovom događaju namenjen je za lečenje dece i mladih sa teritorije opštine Stara Pazova obolelih od teške bolesti. Ovogodišnja 11. međunarodna veslačka regata Dunavske avanture u Starim Banovcima traje 3 dana, tačnije od danas do 29. jula. U pitanju je manifestacija koja se nalazi u kalendaru Rafting Saveza Srbije, a uvrštena je u kalendar Turističke organizacije Srbije. Dolazak regataša očekuje se danas, a u subotu od 9.30 iz bašte Pustolova do Surduka kreće regata. U večernjim satima Klub ekstremnih sportova Pustolov kao organizator održat će prezentaciju puta u Kinu. Poslednjeg dana regate regataši će privesti druženje kralju. Cilj regate je promovisanje veslačkog sporta u Staropazovačkoj opštini, pre svega kod mladih, kao i promovisanje turističkih potencijala priobalja i očuvanje biodiverziteta i razvoja ekološke svesti. Srpski vaterpolisti će u finalu Evropskog šampionata u Barceloni igrati sutra 22 časa protiv domaće selekcije Španije, koja je u polufinalu pobedila Italiju sa 8-7. Podsećamo, Srbija juče u polufinalu savladala reprezentaciju Hrvatske 9-7. A na sportskom terenu u naselju Banovci Dunav u subotu će biti održan humanitarni turnir u fudbalu loptom do sreće. Prijavljeno je 16 ekipa iz Staropazovačke opštine i okoline Beograda. Kotizacija po ekipi iznosi 3000 dinara, a sav prihod od turnira biće usmeren u humanitarnu organizaciju Srbi za Srbe. Ova je organizacija nastala krajem 2005. godine sa idejom da se srpski narod okupi oko plemenitih ciljeva. Tačnije, oko projekta za pomoć socijalno ugroženim porodicama sa više dece. Početak je najavljen za 10 časova, a po rečima organizatora, finale bi trebalo da se igra oko 20 časova. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i nestabilno vreme sa lokalnom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine. U Staroj Pazovi minimalna 19, maksimalna dnevna 26 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.